Za desetak dana za učešće na ovogodišnjim danima Banice prijavilo se oko 100 takmičara iz Srbije i okolnih zemalja. Broj učesnika povećava se iz dana u dan. Na današnji dan oko 160 takmičara se prijavilo za učešće u 4 kategorije. Da ponovim da su to slana kategorija, slatka, integralna i kreativna Banica. Ove godine će i takođe ocenjivati internacionalni žiri. Da kažem da smo već dogovorili da će žiri biti iz Beograda, iz asocijacije šefova kuvara Srbije, da će biti iz Bele Palanke Stefan Veljković, ali ovoga puta kao predstavnik udruženja ugostiteljskih poslanika iz Niša, i dogovorili smo da će Ivan Zvezdev iz Bugarske, da kažem ta bugarska gastrozvezda, biti opet sa nama ovde u ulozi žirija. I ove godine takmičenje u 4 kategorije, pripremi slane, slatke, integralne i kreativne Banice. U svakoj kategoriji nagrade za najbolje po oceni žirija. Promoter manifestacije je Nenad Gladić, Lepi Brka. Okvirni maksimalni broj učesnika je 320, a organizatori se nadaju da će premašiti rekord od 307 takmičara, ali i rekord po broju posetilaca koji se broje u desetinama hiljada. Među novinama je takmičenje predstavnika medija u pripremi Banice. Nazvali smo tu aktivnost "Mediji pripremaju Banice za vas". Takođe će te Banice da se žiriraju, da se peku, mi ćemo to sve organizovati i najbolja Banica od strane medija bit će nagrađena. Novina je izložba fotografija "Sva lica Banice" i to je svojevrsna hronologija manifestacije, tradicionalno i program za najmlađe. Oko 60 dece prijavljeno za dečije aktivnosti, prijavljeno, znači petak smo popunili što se tiče radionice izrade Banice, sada popunjavamo nedelju koja će takođe biti izrade Banice, crtanje na brašnu, dečija olimpijada se već popunjava, tako da i pripremili smo nagrade za dečiju olimpijadu. I ove godine i sajam tradicionalnih zanata, ali i Vrtkin vrt. Tradicionalno i bogat kulturno-umetnički program u kome će učestvovati talentovani mladi, ali i folklorni ansambli iz Srbije i Republike Srpske. Sve tri večeri i koncerti. Prvog dana na Vrelu nastupa Tropico Band, u subotu u centru grada Đani, a na zatvaranju manifestacije koncert će održati Dejan Petrović i Big Band.